Evropski i svjetski savremeni jezici, od Kine do Amerike. Lingvistika, književnost, istorija, translatologija, metodika nastave, kulturologija. Sve su to oblasti koje se izučavaju na Filološkom fakultetu u ugodnoj atmosferi savremeno opremljenih učionica sa platformama namijenjenim za izučavanje fonetike i fonologije, usmeno prevođenje, online konferencije, radionice i seminare, književne matinee, programe međustudentske podrške i saradnje. Najuspješniji program razmjene studenata na Univerzitetu u Banja Luci. Najrazvijeniji način izvođenja metodičke prakse u Evropi. Učešće na međunarodnim naučnim konferencijama. Zapaženi rezultati u naučno-istraživačkom radu. Saradnja sa brojnim evropskim univerzitetima. Uskoro i kurs španskog i turskog jezika za početnike. Izvorni govornici stranih jezika. Profesori sa prestižnih evropskih i svjetskih univerziteta. Centar za helenska istraživanja. Centar za ruske studije. Bogato opremljena biblioteka i prostor za učenje. I sve to na 6 katedara. A od predstojeće akademske godine i na katedri za romanistiku Filološkog fakulteta u Banjoj Luci. Dobrodošli na Filološki fakultet.